U suri Ali Imran, Allah navodi nova svojstva. Kaže, Alladine yunfiquna fi s-sarra'i wad-dharra'i. Kaže, oni koji udjeljuju kad imaju puno imetka i kad nemaju. Udjeljuju kad ima puno, da hiljad, kad ima da marku. Ja, ima taj ibadet kod sebe. Kaže Allah, kaže, وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ i koji ukrote svoju srđbu. Pazi, neka svojstva, ako sad navode, nikad ne bi čovjek rekao da su to neke bogobojaznih ljudi. Ne ljuti se čovjek. Ukroti svoju srđbu. Kaže, وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ oni koji opraštaju ljudima. Pazi, opraštaju ljudima. Kaže, to je jedno svojstva bogobojaznih ljudi, Allah kaže. Kaže, وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ Allah voli dobročinitelje. Kaže, وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ Kaže, oni koji, pazite, bogobojazni ljudi, koji kad urade veliki grih ili učini nepravdu sebi, sjeti se svog gospodara, pa zatraže oprost, pa ne mala oprosti. Isto meleci. Počinje i grije, ali kad počinje i grije, vrati se. Kaže, ovo je greška. Sjeti se Allah, sjeti se njegove kazne, sjeti se nagrade za insana koji se pokaje, pa se pokaje gospodaru svjetova. Kaže Allah, festagferul, pa zatraži oprost od Allaha, kaže, ome jagferu dhunube ila Allah. A ko može da oprosti gdje se nema Allah? Znači, to su sve svojstva bogobojaznih ljudi. Allahu, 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 Allah, Allah.